Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. Pošto je nahranio mnoštvo, Isus odmah prisili učenike da uđu u lađu i da se prebace prijeko dok on otpusti mnoštvo. A pošto otpusti mnoštvo, uziđe na goru nasamo da se pomoli. Uvečer bijaše ondje sam. Lađa se već mnogo stadija bila otisnula od kraja, šibana valovima. Bijaše protivan vjetar. O četvrtoj noćnoj straži dođe on k njima hodeći po moru. A učenici, ugledavši ga kako hodi po moru, prestrašeni rekoše: Utvara! I od straha kriknuše. Isus im odmah progovori: Hrabro samo, ja sam, ne bojte se. Petar prihvati i reče: Gospodine, ako si ti, zapovjedi mi da dođem k tebi po vodi. A on mu reče: Dođi. I Petar siđe s lađe, te hodeći po vodi, pođe k Isusu. Ali kad spazi vjetar, poplaši se, počne tonuti te krikne: Gospodine, spasi me! Isus odmah pruži ruku, dohvati ga i kaže mu: Malovjerni, zašto si posumnjao? Kad uđoše u lađu, utihnu vjetar, a oni na lađi poklone mu se ničice govoreći: Uistinu, ti si Sin Božji. Hvaljen Isus i Marija, dragi brate i draga sestra, dobrodošao pod još jednu smokvu. Pozdrav ti i Božji blagoslov sa prekrasnoga našega Velebita. Iza mene su Tulove grede. Vidite put na kojemu se nalazim. Ovim putem su se probijali naši branitelji kad su išli u proboj u oslobodilačkoj akciji Oluja. Mnogi su položili svoj život oslobađajući našu zemlju. Na ovom Marijanskom zavjetu za domovinu gdje ovaj video snimam, želim vam poručiti da nikada ne zaboravite na žrtvu naših branitelja i da promislimo i o njihovoj vjeri. Što je to bilo njima što ih je potaknulo da daju svoj život, da budu spremni izgubiti svoj život? I kolika je njihova vjera morala biti kada su došli na ovu cestu i probijali se, znajući da vrlo vjerojatno neće ostati živi. Ali svejedno su išli. Neki od njih su imali uistinu živu vjeru u Gospodina našega i nosili su krunicu koju je i sveti papa Ivan Pavao II. Dao našim braniteljima. Poslao je mnoge blagoslovljene krunice za njih. U današnjem evanđelju Petar gleda u olujno more i počinje tonuti, ali opet pruža ruku Isusu. I Isus ga podiže. Isus mu daje da može hoditi i po moru. I naši branitelji gledali su u ideal. Gledali su u svom srcu slobodnu domovinu. Gledali su svoje obitelji koje su čuvali. I zato se nisu plašili proći i kroz more smrti. Tko izgubi svoj život za svoje prijatelje, blago njemu. Nekim je pokoj vječni i neka darovana nam prilika da živimo u slobodnoj Hrvatskoj ne bude uzaludna. Isto tako i neka Kristova žrtva ne bude besplodna u našem životu, nego neka donese obilate plodove i naše srce preobrazi. Neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. I neka raste naša vjera u teškoćama i olujama.